topli krevet, četiri radnika Nikšićke željezare Toš Čelik od srijede mijenjaju hladnim pločnikom ispred Ministarstava rada i ekonomije. Ovdje štrajkuju glađu, jer njima i još jednom kolegi nije uplaćen beneficirani radni staž, koji bi im omogućio da ostvare pravo na prijevremenu penziju. Problem je, tvrde, nastao u martu prošle godine. Završno sa zakonom koja je vlada izglasala prevremeni penzija sa 30 godina beneficiranog radnog staža ili efektivnog radnog staža. 43 radnika iz Željezare Nikšić, današnjega Toš Čelika, otišlo je normalno, znači po tome zakonu. Trebali smo i nas pet, ali nas pet je neko zaboravio. Znači, zaboravila nas je administracija ili ne znam ko. Iako su ispunili uslove da se sa 30 godina radnog staža, koji uključuje i beneficirani, penzionišu, iz ministarstva su im danas ponovili da nemaju na to pravo. Da mi nemamo nikakvo pravo, što nas je neko preskočio. Znači, da li neradom ili radom ili namjerno, ja ne znam. Mi smo od njih pokušavali da dobijemo način i mogućnost da uplatimo mi to sami i da idemo u penziju. Oni kažu praktično da je to nemoguće, da je to krivično djelo. Njima petorici duguje se ukupno 8400 eura. Mi nemamo pravo. Zbog čega? Nemamo pravo što smo nastavili da radimo. Znači, trebali smo da ostanemo na ulicu. Jednom od radnika je u sredu večer pozlilo, zbog čega je dolazila hitna pomoć. Pritisak 280, 150 i šećer 14. Molili su me sinove kolege isto, ko 2 sata, 3, odbio sam sve. I odbijamo danas sve, naravno više, nikako hitno dođe za mene i doktori, iko. Uprko svemu, istrajni su namjeri da dobiju ono što traže. Sigurno nećemo ići do... pa neka umre. Štrajkujemo glađu i štrajkovat ćemo glađu i od danas i bez vode.